Blic vesti Srpskog radija Čikago. Poslanici makedonskog sobranja izglasali Taljata Džaferija za premijera prelazne vlade Severne Makedonije. Albanac Taljat Džaferi, predsjednik tehničke vlade Severne Makedonije, pripadao je albanskoj nacionalnoj oslobodilačkoj vojsci, poznatijoj kao makedonska OVK, koja je 2001. godine započela oružani sukob u Severnoj Makedoniji. Novi premijer Severne Makedonije, bivši komandant UČK u sukobima u Makedoniji sa snagama bezbednosti Makedonije 2001. godine, ubijao je severnomakedonske policajce i vojnike, a sada će da im komanduje. Pišu mediji u regionu. Politički vođa separatističke organizacije Oslobodilačka narodna armija bio je Ali Ahmeti, sadašnji lider Džaferijeve stranke Demokratske unije za integraciju, koja je postala najpopularnija politička stranka među Albancima u Severnoj Makedoniji. Teroristički napad na katoličku crkvu Svete Marije u Istanbulu. Ministar unutrašnjih poslova Republike Turske Ali Yerlikaja. Dve maskirane osobe izvele su napad u crkvi Sveta Marije u Istanbulu i ubili najmanje jednu osobu, javlja Anadolija. Oružani napad dogodio se tokom nedeljne mise u crkvi Sveta Marija u 11 sati i 40 minuta po lokalnom vremenu. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan nakon terorističkog napada u crkvi Sveta Marija koje su izvela dva maskirana napadača. Turska policija mobilisala je sve svoje resurse, uhvatit ćemo napadače za 24 sata. Coming soon, Serbian Radio Chicago, audio, internet, radio portal. Listen to our show 24 hours a day, 7 days a week, all in audio. Serbian Radio Chicago, internet radio portal. Listen to news, interviews, religious programming, history, healthy living, interesting facts and stories, poetry, and much, much more. Coming soon, Serbian Radio Chicago, internet radio. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, američki ambasador Michael Murphy pokušava da razvali unutrašnji dogovor u Bosni i Hercegovini i u javnim nastupima traži da se razgovara o promjeni ustava Bosne i Hercegovine kako bi došlo do izmjena u izbornom zakonu. Poslanik Demokratske partije socijalista Danijel Živković i šef poslaničkog kluba te partije u Skupštini Crne Gore Andrija Nikolić učestvovaće na bezbednosnom forumu Maligni uticaj Rusije i Kine na Balkanu koji se održava u Američkom kongresu, gdje će Nikolić biti jedan od govornika. Interesantna informacija zato što je Demokratska partija socijalista u vreme Mila Đukanovića ta koja je dovodila ruske tajkune u novoformiranu državu za koju je upravo ta Rusija obezbedila novac i da su upravo oni motivisali Ruse da kupuju nekretnine u Crnoj Gori. Demokratska partija socijalista bila je ta koja je dovela i Kineze da grade autoput u Crnoj Gori i to kompanija CRBC. Predsjednik pokreta za promjene Nebojša Medović. Za novo rukovodstvo Demokratske partije socijalista možete glasati preko Sky aplikacije. On je simpatizerima Demokratske partije socijalista izdao i uputstvo kako da glasaju. Može da se glasa i iz zatvora, a za one članove koji se kriju od zakona u drugim zemljama je također omogućeno glasanje moderno, mafijaški, naveo je Medojević. Nebojša Medojević precizira: a Demokratsku partiju socijalista treba zabraniti sve ključne ljude, pohapsiti svu njihovu imovinu u zemlji i inostranstvu, konfiskovati infektivnu bolest, treba izolovati i sprečiti širenje zaraze. If you wish to help Serbian Radio Chicago and send your donation, please visit paypal.com/paypalme/Serbian Radio Chicago, or you can mail your donations to P.O. Box 178491, Chicago, Illinois 60617. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Goran Vesić u tehničkom mandatu najavio je izgradnju autoputa od Požege prema Crnoj Gori. U podgoričkom naselju Tološi u subotu pola sata iza ponoći došlo je do stravičnog zločina kada je bivši policajac Mileta Drobnjak, star 51 godinu, ubio svoju suprugu Veru i njihovog maloletnog sina MD, starog 12 godina. Motiv za izvršenje ovog zločina akumulirano je stanje uzrokovano zdravstvenim problemima člana porodice, dakle dečaka koji je tragično preminuo. Masakr je preživala njihova punoletna ćerka koja se spasla tako što je pobegla kroz prozor. Na kratko idemo do Ostina. Kompanija Tesla saopštila je da povlači skoro 200.000 automobila u Sjedinjenim Američkim Državama zbog toga što se dešava da kamera ne radi kada se menjač prebaci u rikverc. Povlače se modeli Y, S i X iz prošle godine, a svi su opremljeni računarom Full Self Driving.
4-0 prenosi Associated Press. I napad na remek delo Leonarda da Vincija, sliku Mona Lisa iz 16. veka, jedno od najpoznatijih umetničkih dela na svetu, koje se čuva u muzeju Louvre u Parizu. Dve žene zalile su sliku koja se nalazi iza neprobojnog stakla nekom vrstom supe, zahtevajući pravo na zdravu i održivu hranu. Sličan napad dogodio se u maju 2022. kada je čovjek odeven kao starica bacio tortu na Da Vincijevu sliku Mona Lisa. Specijalna vojna operacija Rusije u Ukrajini 704. dan. Predsjednici Rusije i Belorusije Vladimir Putin i Aleksandar Lukašenko pustili su putem video linka u probni rad rusko-naučno-istraživačku stanicu Vostok na Antarktiku. Stanica će pored ostalog pratiti solarne aktivnosti i druge promjene u svemiru koje utiču na tehniku i na ljude, kao i proučavanje uloge Antarktika u globalnim klimatskim promjenama. Ruski predsjednik Vladimir Putin upitao je ministra prirodnih resursa i životne sredine Aleksandra Kozlova kakve su šanse da živimo još 10.000 godina. Nalazimo se u međuledenom periodu i to garantuje 20.000 godina toplote. Već smo prešli 10.000, još imamo zagarantovani 10.000 godina toplote, rekao je Aleksandar Kozlov. Služba bezbednosti Ukrajine saopštila je da je otkrila veliku prevaru u vezi sa kupovinom skoro 100.000 minobacačkih granata, što je posljednja u nizu slučajeva korupcije koja potresa vojsku Ukrajine, piše britanski Telegraf. Zvaničnici Ministarstva odbrane i menadžeri dobavljača oružja Lviv Arsenal ukrali su skoro $40 miliona kupujući granate koje nikada nisu stigle do ukrajinske vojske, navodi list. Pripadnici Raskolničke pravoslavne crkve Ukrajine zauzeli su Svetopokrovski hram kanonske ukrajinske pravoslavne crkve u Hmeljnickoj oblasti. Sjedinjene Američke Države ne šalju svoje jurišne avione A-10 Thunderbolt u Ukrajinu iz straha da će ih ruska vojska uništiti u borbama, piše američki časopis Military Watch. Nemački tenkovi Leopard 2 i britanski Challenger 2 pretrpeli su teške gubitke na ratištu u Ukrajini. Američki tenkovi M1 i Abrams povučeni su daleko od linije fronta, navodi list. Grčka odobrila prodaju zastarelog naoružanja Ukrajini, piše list Katimirini. Zakarpatje bi moglo da pripadne Mađarskoj nakon kraha Ukrajine u sukobu sa Rusijom, izjavio lider mađarske krajnje desničarske partije Naša otadžbina Laslo Torockaj. Ako Ukrajina padne, pretendovat ćemo na Zakarpatje, rekao je Torockaj. Slovačka će početi da preduzima korake za uspostavljanje odnosa sa Rusijom, izjavio je predsjednik vlade Robert Fico. Bivši američki predsjednik Donald Trump. Migrantska politika predsjednika Joea Bidena dovela je do katastrofalne kriminogene situacije u zemlji. Ulice američkih gradova preplavili su razni destruktivni elementi poput narkomana i kriminalaca. Snage za graničnu kontrolu podređene Vašingtonu, odnosno Beloj kući, odustale su od planova za uklanjanje bodljikave žice koji su duž granice sa Meksikom razvukli pripadnici nacionalne garde Teksasa. Situacija na našoj južnoj granici poslala je oružje za masovno uništenje, izjavio bivši američki predsjednik Donald Trump i dodao, naša granica je poslala oružje našeg masovnog uništenja. U Sjedinjenim Američkim Državama žive milioni ilegalnih migranata. Ako pobedim na izborima, organizovat ću najveću deportaciju u istoriji Sjedinjenih Američkih Država, zaključuje Donald Trump. Sjedinjene Američke Države zbog rastućeg nacionalnog duga približavaju se ivici provalije, upozoruje James Damon, izvršni direktor američke banke JP Morgan Chase. Od provalije nas deli još 10 godina, ali krećemo se ka njoj brzinom od 60 milja na sat, precizirao je James Damon. A prošlog četvrtka ministarka financija Sjedinjenih Američkih Država Janet Yellen nazvala je spoljni dug zemlje od $34 biliona zastrašujućim. Sukob Izraela i Hamasa 114. dan. Bela kuća razmatra da prodaju oružje Izraelu iskoristi kao polugu za pritisak kako bi Tel Aviv smanjio intenzitet svojih operacija u Gazi, prenosi NBC News. Najmanje 26.422 Palestinaca je ubijeno, a 65.087 povređeno u izraelskim napadima od 7. oktobra. Izraelska vojska saopštila je da se borbe visokog intenziteta nastavljaju u Kan Yunisu. Američki pregovarači napreduju ka sklapanju mogućeg sporazuma kojim bi Izrael na 2 mjeseca pauzirao vojne operacije protiv Hamasa u Gazi u zamenu za oslobađanje više od 100 talaca koji su zarobljeni.
Izraelski ministar spoljnih poslova Israel Katz pozvao je šefa Agencije Ujedinjenih nacija za palestinske izbjeglice Filipa Lazarinija da podnese ostavku nakon optužbe da je osoblje te agencije bilo umešano u napad Hamasa na Izrael 7. oktobra. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres, svaki zaposleni Ujedinjenih nacija umešan u akte terora krivično će odgovarati. Niger, Mali i Burkina Faso istupili su iz ekonomske zajednice zapadnoafričkih država ECOWAS, stoji u zajedničkom saopštenju koje prenosi Burkina 24. Posle 49 godina, ECOWAS je pod uticajem stranih sila koje su izneverile njene osnivačke principe postao pretnja svojim državama, članicama i ljudima čiju sreću bi trebalo da osiguraju, navodi se u saopštenju. Za kraj sportska vest iz Melbourna. Italijanski teniser Jannik Sinner osvojio je Australian Open nakon triumfa nad Danilom Medvedevom u finalu turnira 3-2 po setovima. Čuli ste vesti iz Srpskog radija Chicago. Coming soon, Serbian Radio Chicago, audio, internet, radio portal. Listen to our show 24 hours a day, 7 days a week, all in audio. Serbian Radio Chicago, internet radio portal. Listen to news, interviews, religious programming, history, healthy living, interesting facts and stories, poetry, and much, much more. Coming soon, Serbian Radio Chicago, internet radio.